Najprije, cijenjene kolege, vas pozdravim u ime autora ovog rada, docenta doktora Borisa Antića, Mirka Godića i svoje lično ime. Kao što ste čuli, uglavnom smo se ovdje bavili indikatorima, tj. U velikoj meri indikatorima bezbednosti saobraćaja. Najčešće smo pričali o uticaju, da kažemo, faktora čovjek, uticaju faktora put. Mi smo se u ovom radu bavili ovim, da kažemo, sljedećim faktorom, a to je faktor vozilo. Dakle, vidjeli ste da je naslov nešto duži i u njemu piše čak sa specifičnim osvrtom na tehničku ispravnost vozila. Vidjet ćete kroz rad zašto baš smo, da kažemo, stavili tako dugačak naziv. Naravno, naša zemlja je zemlja u razvoju, malo specifična i iz tog razloga moramo da budemo i specifični u radu, ne možemo da primjenimo sve što primjenjuju, da kažemo, zemlje savremenog sveta. Dakle, u radu je dat pregled kako se to upravlja i zašto je značajno upravljati bezbednošću saobraćaja, kako se prepoznaju indikatori, koji su to indikatori, poseban osvrt je dat na indikator vozila. Dakle, važnost praćenja stanja bezbednosti saobraćaja savremeni svet je odavno, da kažemo, prepoznao. Date su neke od najvažnijih dokumenta, kao što je Bela knjiga i Evropski akcijni program, dakle, gdje se predviđa da aktivno upravljanje bezbednosti saobraćaja mora da obuhvati, da kažemo, sagledavanje i praćenje svih pokazatelja nivoa bezbednosti saobraćaja. U nastavku je razvijen, da kažemo, proaktivni pristup praćenja stanja bezbednosti saobraćaja, koji je, između ostalog, da kažemo, definisan i evropskom preporukom koju ne vidite. Dakle, cilj je da se ne sagledavaju posljedice i mere primjenjuju posle događaja nekih, već da se prate parametri stanja, prepoznaju i da kažemo da se preventivno deluje na podizanje nivoa bezbednosti saobraćaja. Kako se to radi? Pa najčešće putem ovih, da kažemo, indikatora bezbednosti saobraćaja koje smo da kako mnogo puta danas i prethodnih dana i prethodnih seminara pominjali, jer postaju sve, da kažemo, značajniji, imaju sve veću meru za upravljanje bezbednošću saobraćaja. Dakle, mnogi autori, između kojih je ovdje pobrojeni, su objašnjavali i dokazivali koliko su važni indikatori bezbednosti saobraćaja, jer nam oni daju realnu sliku stanja. Dakle, mi možemo praćenjem indikatora da dobijemo pravu sliku i prave probleme da učimo na vreme, bez da čekamo da nastanu saobraćajne nezgode i njene posljedice. Neki od najvažnijih indikatora koji su do sada prepoznati su, da kažemo, procenat upotrebe sigurnosnih pojaseva, procenat prekoračenja ograničenja brzine, alkohol, kacige, hitna pomoć i starost voznog parka. Ako pogledate, većina ovih faktora je vezana za ponašanje učesnika u saobraćaju. Iz tog razloga su i prepoznate, kažemo, četiri kategorije indikatora. Prvi su, dakle, ponašanje učesnika, zatim vozilo, putevi i zdravstveno zbrinjavanje. Mi smo u ovom radu se bavili faktorom vozilo. Zašto? Pa ovaj faktor u razvijenim zemljama utiče sa nekih 13%. Dakle, kod nas, u statistikama koje postoje, faktor vozilo na uticaj na saobraćajne nezgode je nešto manje, da kažemo, od 2%. U razvijenim zemljama to je 13% i to je, da kažemo, prostor na kojima može da se deluje i da se podiže u značajnoj meri nivo bezbednosti saobraćaja. U savremenom svetu indikator vozilo se posmatra, da kažemo, kroz tri činioca, da kažemo, starost voznog parka, odnosno starost vozila, struktura voznog parka i bezbednostne karakteristike. Neću se dugo zadržavati, dakle, ovdje se govori, kad pričamo o starosti, procenat mladih i starih vozila, kad pričamo o strukturi, to je procenat vozila, da kažemo, koje su komercijalna, dvotočkaša i posljednja kategorija bezbednostne karakteristike se odnosi na nova vozila. Najčešće pričamo o nekim Euro Cup testovima i koliko zvezdice imaju vozila. To je primjenjivo za ove razvijene zemlje i ovdje baš dolazimo do ove zašto smo morali da stavimo poseban osvrt, zato što je u našim zemljama to neprimjenjivo. Dakle, prvo zbog strukture voznog parka, drugo iz razloga što vozila koja su kod nas često i mlađe, da kažem, i koje bi trebalo da daju bolje parametre, ne daju tako kvalitetne parametre jer nema
permanentnog praćenja stanja vozila, već se vozila popravljaju, da kažemo, na neki stohastičan način i ne može da se prati uticaj, da kažemo, da se poveže starost vozila i njihova tehnička ispravnost. Iz tog razloga, dakle, u zemljama u razvoju je veoma važno pratiti tehničko stanje, odnosno tehničku ispravnost voznog parka. Najčešće se to prati, da kažemo, kroz ispravnost sistema za kočenje, sistema za osvetljavanje i označavanje obeležavanje vozila, sistema za upravljanje vozilom, tehničke ispravnosti, dakle, stanja vozila i emisije štetnih gasova. Zašto je ovo važno? Pa veliki je procenat vozila koje su po godištima, da kažem, tehnički ispravna, ali njihova tehnička ispravnost, to jest trebalo bi da budu tehnički ispravna, ali zbog svog načina održavanja nisu, da kažem, u stanju u kojem bi trebalo da budu. Iz tog razloga su autori ovog rada pratili podatke sa terena. Dakle, u nekoliko akcija u periodu od 2005. do 2013. dva puta godišnje, dakle u junu i novembru mesecu, je vršen dobrovoljni, vanredni tehnički pregled. Dakle, u prostorijama Automoto Saveza širom Srbije su dobrovoljno doložena vozila na proveru tehničke ispravnosti. U svakom od tehničkih pregleda otprilike, da kažemo, okvirno oko 10.000 vozila bilo pregledano, što na, da kažemo, podatku o broju registrovanih vozila iz 2010. predstavlja oko 0,1% ukupno registrovanih vozila u Srbiji. Šta je važno ovde, da kažemo, napomenuti, da je tehnički pregled bio na dobrovoljnoj bazi. Ovo se pokazuje i kao ograničenje, da kažemo, s jedne strane kao prednost, s druge strane kao ograničenje, zato što nemamo podatak da li su ljudi dobrovoljno dolazili na tehnički pregled zato što su sumnjali u neispravnost vozila ili su, da kažemo, dolazili da provere stvarno stanje vozila. Iz tog razloga smo ovo stavili, da kažemo, kao posebno ograničenje da u nastavku ko bi se bavio ovom tematikom može da se pozabavi više, da kažemo, proveravanjem razloga dolaska na tehničke preglede ove vrste. Tokom novembra 2013. to je posljednja, da kažemo, posljednja provera, 29% od ukupnog broja provernih vozila je bilo tehnički neispravno. Zabrinjavajuće što je jako visok procenat neispravnosti sistema za zaustavljanje. 32% vozila, dakle, koje su bile tehnički neispravna, su imali neispravnost sistema za zaustavljanje. Ako pogledamo u posmatranom periodu, dakle, beleži se znatan procenat, kažemo, tehnički ispravnih vozila u uzorku, ali on i dalje jako nizak. Jer imamo čak 29% neispravnih, doduše 2005. kad je počela ova akcija, bilo je čak 66% neispravnih vozila koje su dobrovoljno obeležena na tehnički pregled. Ako pogledamo koje su to najčešće neispravnosti, pa vidjet ćete u celom ovom periodu najčešće neispravnosti je neispravnost sistema za zaustavljanje, zatim za osvetljavanje, to je ovo crveno, i sistema za upravljanje. Vidjet ćete da procentualno nije drastično, ali je inično različito, da kažemo, u odnosu na početni period, u odnosu kada pogledamo na ovaj poslednji, ali procenat neispravnosti je dalje jako visok. Vidjet ćete da ovde u jednom periodu, mislim da je to 2010. jeste, je bilo čak 50% tehnički neispravnih vozila sa neispravnošću sistema za zaustavljanje. Dakle, jako zabrinjavajući podatak. Na kraju, šta reći? Procenat, trend koji smo zauzeli jeste pozitivan. Broj tehnički ispravnih vozila je veći nego kad smo počeli ove akcije. Ali i dalje to nije na zadovoljavajućem nivou jer imamo veliki procenat tehnički neispravnih vozila. Najveći problem je to što je najvažnija stvar najčešće neispravna. Dakle, sistem za zaustavljanje vozila je najčešće neispravan. Šta dalje raditi? Neophodno je, dakle, da permanentno pratimo vrste neispravnosti. Ne samo neispravnost, već tačno specificiranu vrstu neispravnosti. Zašto? Pa recimo da smo pričali ovde o neispravnosti sistema za zaustavljanje, nemamo tačno definisano šta je problem. Dakle, da li je to ručna kočnica ili je to baš sistem, da kažemo, za aktivno zaustavljanje. U nastavku bi trebalo razviti sistem svih faktora koji treba da se prate, da se oni permanentno prate, da se uvede sistematizovan, dakle, način praćenja, da se zna tačno za sva vozila šta sve mora da se
proveri i naravno da se to vrši stohastično, slučajno, negdje na terenu kako bismo imali, da kažemo, slučajan uzorak i sve to da se prati i formiraju određene baze podataka kako bismo mogli u budućnosti da delujemo i ispravimo, da kažemo, nedostatke ovog sistema. Toliko od mene i autora ovog tima, ako neko ima dodatnih pitanja, tu smo na raspolaganju. Hvala.